Pa i u prošlom periodu smo mi delili sportsku opremu u sportskim klubovima. Ove godine smo rešili da izdvojimo značajna finansijska sredstva za opštinsku i okružnu fudbalsku ligu. Pre svega zbog toga što su to seoske sredine, mesne zajednice koje nemaju puno para i neke gradske mesne zajednice naravno, a sa druge strane to su možda jedini dobro organizovani klubovi u ovom delu Srbije, a potrebna im je finansijska pomoć. Dakle, izdvojili smo za preko 20 timova da kupimo dresove, gornje i donje delove dresova, naravno komplete, i svaki klub će dobiti po 3 lopte, s obzirom da kubure ljudi sa loptama. Pored toga, mi redovno izdvojamo značajna finansijska sredstva ove godine, preko 1,5 miliona dinara za sudije i delegate, tako da su klubovi u opštinskoj i okružnoj fudbalskoj ligi oslobođeni svih davanja prema opštinskom fudbalskom savezu. Ja bih se ovom prilikom zahvalio sportskom savezu, opštinskom i okružnom fudbalskom savezu koji ima novo rukovodstvo, i nadam se da će ljudi biti zadovoljni i opremom i da će naravno biti više publike na njihovim utakmicama. Klubovi su bili stubovi sela, mladi se okupljali oko klubova. Ovo je sad, ja bih rekao, još jedan gest, još jedan primjer da to treba činiti i dalje. Pa u ovom vremenu kad ljudi nisu baš puno spremni na zajedničko delovanje, mi smo procenili da su fudbalski klubovi zaista dobro organizovane celine u mesnim zajednicama, pogotovo u selima, i mislim da ih treba podržati. Dakle, pored njih oni mogu da organizuju mnoge druge akcije važne za selo, a ljudi koji se bave organizacijom rada u fudbalskim klubovima su najveći entuzijasti, često i svoje novčana sredstva daju, tako da im je ova pomoć sigurno dobrodošla. I veliki broj ljudi dolazi da gleda utakmice. Naravno, sportska utakmica u selu je uvijek bila događaj. Tako je i sada, tako će biti i u budući.